Fudbaleri Sloge iz Sjenice napravili su veliki korak ka opstanku u zoni Drina. U zaostaloj utakmici 21. kola u Sjenici su odigrali 2-2 sa vodećim Provom. Bod vredan za siguran ostanak u ligi. U 21. kolu na gradskom stadionu u Sjenici odigrana je utakmica između domaće Sloge i lidera na tabeli ove lige zona Drina fudbalskog kluba Prova iz Prova rezultatom 2-2. Prvo poluvreme videla se želja domaćina da pobedi, da bi osigurala takmičenje u ovoj ligi i naredne godine. Dosta lepa je akcija od strane domaćina, ali ni jedna da se realizuje pogotkom. I ono staro pravilo, kada se ne iskoriste prilike, kazna stiže. U nadoknadi vremena prvog poluvremena gosti iz jedne ne tako dobro pripremljene akcije dolaze u vodstvo sa 1-0. Sa tim se rezultatom odlazi na odmor. Drugo poluvreme, gosti u psihološkoj prednosti, krenuli su agresivnije, ali za sreću bez rezultata. Nakon konsolidacije igre kod fudbalskog kluba Sloge, u 57. minuti, Đanović iz lepe akcije postiže pogodak i izjednačuje rezultat 1-1. Ponešeni tim golom i dobrom taktičkom zamisli trenera Sloge Kolašinca, u 72. minuti preko fudbalera Simića, domaćini vode sa 2-1. Radost nije trajala dugo, ipak lider je opravdao svoju poziciju i u 75. minuti preko Brzakovića postiže gol i rezultat je 2-2. Do kraja nije bilo neke značajne akcije za promenu rezultata od strane nijedne ekipe. Utakmica je završena u fer i korektnoj igri, uz dobro suđenje sudija iz Kragujevca, predvođeni glavnim sucem Nikolom Vukovićem. A da čujemo kratak komentar trenera ekipa. Sjenica više želela danas pobedu, da su se više borili nego moji momci. Mi smo odrali jednu od slabih utakmica u ovoj sezoni, što nam se na kraju rezultatski i vratilo. Posle prikazane igre, onda budem zadovoljan sa bodom. Ono što je bitno da nismo poraženi i da rastojanje između nas i naših pratioca ostaje isto. Nadamo se da ćemo u sljedećem kolu biti bolji, ubedljiviji i da ćemo održati ovaj korak. Moram da istaknem da izuzetno dobro gostoprimstvo koje smo naišli ovdje od ljudi u Sjenici na fer i korektnu publiku, kao i na samih aktera meča. Zahvalio bih se svim ljudima u Sjenici na tome i smatram da tako i treba da bude. Sjenici želim sve najbolje i da uspe da izbori opstanak u ligi. Bod, moglo bi se reći, vredan, a mogla je i sva tri. Sigurno, bili smo bliže možda osvajanju tri boda, ali da nam je neko ponudio pred početak utakmice da igramo i nerešeno, mi bi bili sigurno zadovoljni. Nama je svaki bod dragocen, bila jedna odlična utakmica u kojoj smo mi prokrenuli rezultat, imali priliku da taj rezultat zadržimo, ali ipak radi se o prvaku, kvalitetnoj ekipi koja nije bez veze na prvoj poziciji. Čemu se nadate sad do kraja? Borba? Mi smo sad polako, ulazimo u neku mirnu luku, napravili smo jednu seriju pozitivni rezultata, imamo sad utakmicu kući sa Stobeksom, gostujemo komšijama u Prijepolju, pa opet igramo sa direktnim rivalom Osečinom. Nadam se da tu bi trebalo da napravimo jednu bodovnu razliku koja bi nas odvela u sigurnu luku opstanka. Nadati se da će Sloga, koja ove godine navršava 90 godina postojanja, imati snage da osvoji dovoljan broj bodova za ostanak u ligi zona Drina.